Sada od njih očekujemo samo da sačuvaju status super beligaša. Počele su pripreme večeras ovde sa nama. Rukometašice Pirota, ženski rukometni klub Pirot. Pozdravite najbolju ekipu u ženskoj konkurenciji, a nije bilo dileme kada je u pitanju nagrada u muškoj konkurenciji. Najbolja muška ekipa za 2018. godinu, košarkaški klub Pirot. Košarkaši Pirota već godinama u samom vrhu druge lige. Imamo i sjajnog Lazara Rašića koji je među najboljim igračima sveta u basketu. Sada ga doživljavamo kao našeg Piroćanca. Ni ovde nije bilo dileme. Košarkaški klub Pirot, najbolja ekipa u 2018. A kao što ste takođe navikli, dodeljujemo nagrade i najboljim pojedincima u prethodnoj godini. Kada je u pitanju ženska konkurencija, ni tu nije bilo dileme. Danica Gogov, Atletski klub Pirot. Prvak države, osvajač medalja na međunarodnim takmičenjima u Slovačkoj, Italiji, reprezentativka Srbije i očekujemo od nje uspeh i na evropskom prvenstvu. A Uroš Mijalković je navikao Piroćance da ostvaruje velike rezultate. Mi se nadamo da su najveći rezultati tek pred njim. Najbolji sportista Pirota za 2018. godinu, Uroš Mijalković. Uroš je, znate to već, reprezentativac Srbije, treći na evropskom prvenstvu u Novom Sadu, najbolji u svojoj kategoriji do 84 kg. Učesnik svetske lige, od njega i Danice očekujemo da ispune normu za Tokio 2020. I poslednja nagrada koju dodeljujemo večeras, to sa velikim zadovoljstvom, u pitanju je nagrada za najveće dostignuće tokom prethodne godine, a sasvim zasluženo dobio je Saška Sokolov. Specijalna nagrada, Saška nije član Pirotskog kluba, sada je u Atletskom klubu Crvena zvezda, bronzana medalja u bacanju koplja na prvenstvu Evrope za paraolimpijce u Berlinu.